Snažan zemljotres osetio se na jugu Srbije večeras. Prema izveštajima, stanica koji meri jačinu zemljotresa epicentar potresa je oko 20 km od Kruševca. Prema informacijama seizmološkog zavoda reč je o potresu od 4 stepenji Richterove skale. Potresi se osetili u Kruševcu i Nišu. U 21:38 još jedan zemljotres je pogodio Srbiju. Kako javlja Evropski mediteranski seizmološki centar, epicentar potresa je bio u blizini Kruševca. Prema informacijama seizmološkog zavoda reč je o potresu od 4 stepeni Richterove skale. Bilo je mirno veče, lep dan, nismo ovo očekivali. Iskreno ostali smo šokirani i malo uplašeni. Samo sam osetio kako se pomera luster, a potom malo i namešti, rekao je meštanin Kruševca. Tačno u 21:38 počelo podrhtavanje. Iskreno, fino se treslo, govore meštan. Prema posljednjim informacijama, potres jačine 4 Richtera se osetio i u Nišu. Podsjetimo, zemljotres magnitude 2,6 jedinice Richterove skale registrovan je jutros u 9:20 u regionu grada Čačka. Teorijski intenzitet u epicentru procenjen je na 3. do 4. stepenu Merkalijeve skale. Zemljotresi ovakvog intenziteta ne mogu izazvati oštećenje na objektima u epicentralnoj oblasti.